Dobro jutro, Branko, još jednom pozdrav od ekipe sa terena. Nalazimo se na Univerzitetu Donja Gorica, naime glavni grad Podgorica i nevladina organizacija Centar za klimatske promjene, prirodne resurse i energiju Univerziteta Donja Gorica potpisali su memorandum o saradnji u oblasti životne sredine i klimatskih promjena. A također u preduzetničkom gnijezdu Univerziteta Donja Gorica danas će biti organizovana izložba, a o detaljima razgovaram sa Ivanom Vojinović, direktoricom Centra za klimatske promjene, prirodne resurse i energiju UDG-a. Dobro jutro i hvala na izdvojenom vremenu. Dobro jutro, hvala vam na interesovanju i dobrodošli u Centar za klimatske promjene Univerziteta Donja Gorica. Pa da krenemo od nedavno potpisanog memoranduma. Šta je cilj potpisivanja ovog memoranduma? Dakle, kao što ste i vi najavili, glavni grad i Centar za klimatske promjene Univerziteta Donja Gorica su prošle sedmice potpisali, vjerujem, obostrano zadovoljstvo, memorandum o saradnji oblasti životne sredine i klimatskih promjena sa jednim osnovnim ciljem, a to je da se pitanjima životne sredine i borbe protiv klimatskih promjena da mnogo veći prioritet u svim aktivnostima djelovanja i svim lokalnim javnim politikama na nivou glavnog grada Podgorice kao administrativnog, političkog, kulturnog i ekonomskog, odnosno privrednog centra naše države. I u tom smislu Centar za klimatske promjene, prirodne resurse i energiju Univerziteta Donja Gorica će zajedno sa glavnim gradom realizovati zajedničke programe i projekte u ovoj oblasti, realizovati zajedničke javne tribine, okrugle stolove, naučne diskusije i debate kako bi došlo do adekvatne razmjene informacije, kako bismo došli do najboljih rješenja koje će ići u pravcu ozelenjivanja, daljeg ozelenjivanja glavnog grada, naročito izrade prostornih planova koji će biti zasnovani na principima zelenog održivog razvoja, ali ono što je negdje posebno važna dogovorena naša aktivnost djelovanja jeste da zajednički radimo na izgradnji Podgorice kao klimatski neutralnog grada, jer ja ću samo podsjetiti prije svega uvažene gledalce da je u aprilu mjesecu ove godine glavni grad Podgorica zajedno sa još 100 gradova Evrope postao dio misije Evropske unije za klimatski neutralne gradove do 2030. godine, što znači da pod broj jedan glavni grad, što je jako bitno i pozitivno, je prepoznat kao grad koji ima potencijal da se dalje gradi kao zeleni, održivi, pametni, kako se to moderno kaže, grad, odnosno klimatski neutralni grad, ali sa druge strane dosta aktivnosti je tu potrebno sprovesti. I evo, centar će i kroz realizaciju ovog memoranduma pokušati da da doprinos da mi našom ekspertizom i našim iskustvom pomognemo glavnom gradu, što nam je negdje zajednički cilj, da živimo u jednoj još boljoj, još ljepšoj, još zelenoj Podgorici, da damo doprinos da glavni grad ispuni sve ono što Evropska unija od njega zahtjeva da postane klimatski neutralna prijestolnica Crne Gore. A koliko je pored brojnih projekata koje ste pomenuli važno raditi na jačanju svijesti svakog pojedinca o važnosti očuvanja životne sredine? Dakle, to je nešto što sam ispustila da dam u odgovoru na vaše prethodno pitanje. Hvala vam što ste me na to podsjetili, to je jako važno i to je, vjerujte, jedan dio i potpisanog memoranduma o saradnji, da radimo zajednički na jačanju svijesti svih građana Crne Gore o potrebi očuvanja životne sredine, ali ne samo to, nego da odemo i korak dalje, da ta unapređena svijest da treba da štitimo, čuvamo životnu sredinu u kojoj živimo i djelujemo i radimo, već i da mijenjamo naše navike. Jer veoma često mi svi znamo da pričamo o tome da je potrebno čuvati životnu sredinu, da treba propisno odlagati otpad, ali bojim se da naše navike mi na taj način i tom dinamikom kako svi sazrijeva ne mijenjamo. I dalje vidimo nepropisno odložen otpad, i dalje vidimo plastične boce i kese i u Morači, i u Ribnici, i u Cijevu i tako dalje. Tako da ćemo raditi više na implementaciji svega toga. Dakle, raditi sa građanima, ne samo sa građanima, nego posebno sa privredom, jer privreda, lokalna
privreda u Crnoj Gori je posebno važna da i ona svojim adekvatnim postupanjem prema životnoj sredini, naročito kada je riječ o upravljanju otpadom, kada je riječ o uvođenju novih tehnika i tehnologija u proizvodne procese, da je jedan dobar primjer svima nama kao građanima, da negdje sinergijom zajednički čuvamo zaista značajne prirodne potencijale kojima Podgorica raspolaže. Evo, znamo da već imamo nekoliko zaštićenih područja na teritoriji glavnog grada Podgorica, da nekoliko područja se već kvalifikovalo da budu zaštićeni. Dakle, mi nekad i nismo svjesni da Podgorica, iako jeste urbani centar Crne Gore, isto tako ta prirodna supstanca i dalje u velikoj mjeri očuvana, ali prosto nalazi se pod pritiskom i moramo da je štitimo i čuvamo dalje. I evo da pomenemo izložbu, otvaranje izložbe u preduzetničkom gnjezdu UDG-a počinje u 10 sati i 30 minuta. O čemu je konkretno riječ? Tako je, dakle, kroz nekih više od sat vremena ovdje će na Univerzitetu Donja Gorica biti otvorena izložba koju organizuje ambasada Savezne Republike Njemačke u Crnoj Gori, i to u okviru nedjelja klimatske diplomatije koje organizuje Evropska unija i zemlje članice Evropske unije. U slučaju Crne Gore ove godine organizaciju preuzela ambasada Savezne Republike Njemačke i mi smo posebno ponosni na to što je ambasada prepoznala Univerzitet Donja Gorica i naš centar kao jednu adekvatnu lokaciju gdje će izložbeni materijal, gdje je već postavljen, gdje će biti izložen do kraja oktobra mjeseca, koji je vrlo edukativnog sadržaja, koji će služiti prije svega našim studentima da se dalje upoznaju ne samo sa pitanjem klimatske krize u kojoj svi danas živi, nego i sa pitanjem energetske krize sa kojom smo nažalost svi suočeni, kako da idemo ka toj održivoj budućnosti, kako lagano da prelazimo na neke alternativne izvore energije i slično. Izložbu će otvoriti ambasador Savezne Republike Njemačke u Crnoj Gori, njegova ekscelencija Peter Felten. I posebno želim ispred Centra za klimatske promjene Univerziteta Donja Gorica da se zahvalim ambasadi što će ovaj izložbeni materijal predati u trajno vlasništvo našeg centra i univerziteta, i to nam puno znači jer će nam puno pomoći u daljem radu i u daljim projektnim aktivnostima, jer je centar itekako aktivan upravo u pitanjima dekarbonizacije, dakle pitanjima energetske tranzicije i prelaska na obnovljive izvore energije ovdje kod nas u Crnoj Gori. Gospođo Vojinović, hvala na izvanom vremenu. Hvala vama puno, hvala Gradskoj televiziji na iskazanom interesovanju za naše aktivnosti. Hvala još jednom. Eto, Branko, čuli ste, ono što ja predlažem svim našim sugrađanima jeste da pođemo od sebe i uradimo ono što je najbolje, ono što možemo sami za našu životnu sredinu, a naravno ovi projekti su dodatna pomoć i stimulans u daljem unapređenju našeg grada kao zelenog grada. Čujemo se vrlo brzo sa novom pričom. Hvala, Milena. A moju koleginicu Milanu čućete i vidjet ćete nešto.